Nije sad da ja Podsjećam vas da je 21. oktobra dato zvanično obećanje od strane nadležnih, dobijeno u službenim prostorijama ovog zdanja pred kojim se nalazimo. Dogovor o dinamici prebacivanja sredstava na račun investitora kao da nije postojao. Prvi deo uplate koji je trebao da se izvrši do polovine novembra nije urađen i pitamo se da li je taj naš razgovor bio šala ili jednostavno nespremnost da se ovaj problem reši.